Tema današnjeg videoklipa je uvođenje i postavljanje na borbeno dežurstvo ruske vojske, najmoćnijeg protivvazduhoplovnog i protivraketnog sistema na svetu, S-500, kao i najmoćnijeg serijski proizvođenog borbenog lasera. Naime, kako izjavio zamjenik predsjednika vlade Ruske federacije Jurij Borisov, najmoćniji kompleksi protivvazduhoplovne odbrane S-500 su već predati na upotrebu ruskoj vojsci i postavljeni se na borbeno dežurstvo. Detaljno objašnjenje rada ovog najmoćnijeg sistema PVO-PRO danas na svetu sledi u nastavku videoklipa. Zamenik premijera Jurij Borisov je bio najavio početak državnih ispitivanja PVO sistema S-500 još avgusta 2020. godine, a ovih dana je i zvanično objavljeno njegovo testiranje. Kako je objavilo Ministarstvo odbrane Rusije, na poligonu Kapustin Jar testiran je najnoviji protivvazduhoplovni raketni sistem S-500. Na poligonu Kapustin Jar cilj je bio balistička raketa, a rezultat gađanja bio je pogodak brze balističke mete. Testovi novog PVO sistema S-500 su potvrdili njegove taktičke i tehničke karakteristike deklarisane od strane proizvođača Almaz Antey i visoku pouzdanost ruskih PVO sistema. Nakon završetka punog ciklusa ispitivanja, planovi za opremanje predviđaju isporuku prvog sistema S-500 Triumfator M, jedinici protivvazduhoplovne odbrane u blizini Moskve i sastava prve armije protivvazduhoplovne i protivraketne odbrane. S-500 Prometej Triumfator M pripada novoj generaciji protivvazduhoplovnih sistema. To je univerzalni presretački kompleks velikog dometa i velike visine sa velikim sposobnostima za protivraketnu odbranu. Perspektivni sistem je sposoban da uništi ne samo balističke, već i aerodinamičke ciljeve, avione i helikoptere, kao i krstareće rakete. Radijus uništenja ciljeva u vazduhu je do 600 km. Već pre 3 godine je za PVO sistem S-500 prikazan i novi akvizicijsko-smatrački radar 96L6-1 Jenisej, koji predstavlja duboku modernizaciju radara 96L6, koji se koristi kod PVO sistema S-300 PMU-2 Favorit i S-400 Triumf. S-500 ima novo samohodno točkaško lansirno vozilo koje nosi dve rakete 9M82 MDE, koje predstavljaju modernizovane antibalističke rakete sa modernizovanih verzija sistema S-300V, kao što su S-300VM za rusku vojsku ili izvozne verzije ovog PVO sistema Antej 2500 i Antej 4000. S-500 detektuje vazduhoplovne ciljeve na daljinama do 800 km, a balističke rakete na daljinama do 2000 km. Ovaj PVO sistem pogađa balističke rakete u srednjem delu njihove putanje i zato Prometej ima vreme reakcije od svega 4 sekunde, dok S-400 ima vreme reakcije do 10 sekundi. Brzina balističkih raketa koje pogađa mogu imati brzinu i do 7 km u sekundi, a pogađa ih na visinama do 185 km od zemlje. Brzinu od 7 km na čas razvija najnovija i najrazornija ruska interkontinentalna raketa Sarmat, pa je jasno da je S-500 namenjen uništavanju svih aerodinamičkih ciljeva, kao i svih balističkih raketa, kao i supersoničnih krstarećih raketa. Za presretanje ovih ultrabrzih ciljeva se koriste dva tipa novih raketa u zadacima antibalističke zaštite, a to su rakete tipa 77N6 i 77N6-1. Kao osnovna raketa za presretanje vazduhoplova na velikim daljinama se koristi raketa tipa 40N6 sa PVO sistema S-400 Triumf.
Iz prikazanog postaje jasno da je S-500 Prometej po svojim sposobnostima značajno nadmašuje PVO sisteme S-400 Triumph i njegovog američkog pandana Patriot Pak 3. Juri Borisov istakao da će u narednoj deceniji ruska vojska dobiti nove primjerke naoružanja, zasnovane na novim fizičkim principima, odnosno lasersko i elektromagnetno oružje velikog raspona. Prema njegovim rečima, borbeni laserski kompleks Peresvet, koji se serijski isporučuje ruskoj vojsci, može da onesposobljava satelite u orbiti na visini do 1500 km. Borisov je dodao da Rusija testira borbeni laser koji može da na rastojanju od 5 km za 5 sekundi sprži bespilotne letelice. Kako izjavio potpredsjednik vlade Juri Borisov, a prenela je medijska kuća RT, Rusija je razvila laserski sistem protiv bespilotnih letelica i već ga koristi u Ukrajini. On je pojasnio da je novo oružje nazvano Zadira, u prevodu onaj koji izaziva probleme. Ima domet od 5 km, ali nije otkrio nikakve druge detalje o novom oružju. Borisov je ovo saopštio dok je govorio o naprednom oružju koje se razvio u Rusiji i uporedio Zadiru sa Peresvetom, laserskim sistemom koji je prvi put predstavio Vladimir Putin 2018. godine, a čija tačna namena tada nije bila objašnjena. A evo detaljnijeg objašnjenja najmoćnijeg borbenog lasera danas, Peresvet.